Rusija je nastavila napad na posljednje ukrajinske borce skrivene u Čerečani u Mariupolju, izjavio je danas zamjenik ukrajinskog predsjednika Aleksij Arestović. Ruske snage su vazdušnim udarima gađale kompleks Azovstal i pokušavale da ga osvoje, naveo je Arestović dodajući da neprijatelj pokušava da uguši konačni otpor branilaca Mariupolja, prenosi Reuters. Ruski ministar odbrane Sergej Šojgu je u četvrtak izvestio predsjednika Vladimira Putina da je grad Mariupolj zauzet i da su se preostale nacionalističke snage sakrile u industrijskoj zoni fabrike Azovstal.